Marko Maksimović danas je zvanično predstavljen kao novi trener fudbalskog kluba Borac. Mladi stručnjak je potpisao ugovor na 2,5 godine i naslijedit će Vladu Jagodića na klupi banjalučkog tima. Marku Maksimoviću je ovo prvi samostalni trenerski angažman u Premier ligi Bosne i Hercegovine. Ranije je vodio banjalučki BSK te je bio pomoćni trener Borca u nekoliko navrata. Danas dolazi na klupu Borca sa mjesta trenera omladinskog tima i priznaje da ga je poziv Borčeve uprave iznenadio. Pred Maksimovićem je ogroman izazov i mnogo posla. Dobio sam ovaj poziv koji iskreno da vam kažem, mene malo iznenadio. Znao sam da će on doći, ali nisam očekivao baš da će doći tako brzo. Međutim, kao što sam rekao ljudima iz kluba, sad kažem i vama, ja Borac ne mogu da odbijem nikad, tako da znam isto tako šta mogu da dobijem, a isto tako sam svjestan i šta mogu da izgubim. Maksimović ističe da očekuje podršku od svojih saradnika Damira Miševića, Zorana Dragišića, Radovana Gajića i Čedomira Ćuluma. I u igračkom kadru će biti promjena, najavio je Maksimović, a od svojih fudbalera će zahtijevati rad i disciplinu, te da se svaki dogovor ispoštuje. Smatram da danas profesionalni fudbaler mora da bude maksimalno spreman. Znači, tako da s te strane, to uopšte ne želim da dovodim u pitanje, mora da bude maksimalno spreman, mora da bude fokusiran i mora da radi ono što se od njega očekuje, da ispunjava zahtjeve. Klub s druge strane treba da funkcioniše, a trener je taj koji donosi odluke. A njegove odluke se uvijek broje na kraju da li će biti uspješan ili neuspješan. Došao sam da radim. Kao igrač, kao sve do sada što sam radio u klubu, radio sam 100%. I to je jedina stvar koju ću ja da zahtijevam od svih i sa mnom može imati neko problem ko to ne bude htio da radi. Borac pripreme počinje 10. januara, a sezona se nastavlja 27. februara.